Šest načelnika iz Unsko-sanskog kantona napustili su ceremoniju preuzimanja mandata u trenutku kada je Fikret Abdić preuzimao dužnost. Središnje izborno povjerenstvo danas je ukupno dodijelilo 130 certifikata za načelnike i 10 gradonačelnika u Bosni i Hercegovini, među kojima su i načelnici iz Krajine. Abdić je prvi načelnik koji je preuzeo certifikat. U momentu kada je on preuzimao vlast, načelnici iz Krajine napustili su ceremoniju. Protest svojih kolega sam Abdić nije htio komentarisati. Mi smatramo da on ne samo ne treba da dobije certifikat, ne samo ne treba da bude gradonačelnik Velike Kladuše, on ne može da sjedi sa nama, on ne treba da bude ni u Bosni i Hercegovini, njegovo mjesto je sasvim negdje drugdje, radi se o ratnom zločincu i nismo smjeli doći u situaciju da se uopšte može kandidovati za gradonačelnika, za načelnika Velike Kladuše. Nakon Abdića pažnju javnosti je privuklo i imenovanje Mladena Grujičića za načelnika Srebrenice. Ovim je na izbornu polemiku oko ovog grada stavljena tačka. Činit ću sve da formiramo vlast koja će biti u funkciji građana, koja će biti multietnička i mislim da će takav tim da doprinese razvoju Srebrenice. Mislim da je to suština uspjeha posla u Srebrenici, da se i Srbi i Bošnjaci ujedine i da zajedno radimo na boljem životu u Srebrenici. Izabrano je i 10 gradonačelnika, među kojima su i neki stari. Grad Sarajevo i grad Istočno Sarajevo gradonačelnike biraju indirektnim putem. Odgovorno vam tvrdim, mi u Republici Srpskoj Federaciji, gdje se god kvalitetna alternativa prijavi da će pobijediti kao i Fuad Kasumović u Zenici. Prvo nam slijedi konstituisanje Skupštine grada, već smo napravili kalendar i očekujem da iza Aranđelov dana, odnosno iza Dejtonskog sporazuma 21. novembra, u toj sedmici već imamo konstituisanje Skupštine. Meni četvrta pobjeda i naravno bila je sad tijesna pobjeda, ali time slađa. Naravno nije najmanja razlika, 700-800 glasova ipak više nego neko koje je pobijedio sa 4-5. CIK Bosne i Hercegovine je potvrdio rezultate lokalnih izbora za 73 opštinska vijeća, 57 skupština opština, 130 načelnika, 4 gradska vijeća, 6 skupština gradova, 10 gradonačelnika i skupštinu Brčkog distrikta.